Pripadnici policijske uprave Banja Luka predstavili su rezultate akcije Istok 2 u kojoj su uhapšena dva lica, Zoran Aleksić i Igor Vučenović, osumnjičeni da su izvršili 9 krivičnih djela teške krađe i 3 pokušaja, tokom kojih je ukradena roba vrijednosti 79.570 maraka. Ova lica od ranije su poznata policiji po sličnim krivičnim djelima, a tokom dana bit će predata okružnom tužilaštvu u Banja Luci. Istovremeno, iz policijske uprave Banja Luka apelovali su na građane da zaštite imovinu u sezoni godišnjih odmora. Osumnjičeni su po prethodnom dogovoru zajedno dolazili do kuća i stanova oštećenih, a zatim koristeći njihovu nepažnju i odsustvo uz pomoć i upotrebu fizičke snage i podesnog alata nasilno otvarali vrata i prozore, ulazili u unutrašnjost stanova i kuća gdje su otuđivali novac i druge dragocjenosti.